يا ربي يا رحمن يا موضع الأكوان، يا ربي يا رحمن يا موضع الأكوان، إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان، إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان. Subhanallah, Kisra i Kajsar su svili ležena u drugim posteljama, a ti u takvom stanju. A poslanik sa srpom rekao u Omara, zar nisi zadovoljan da njima bude dunjaluk, a nam ahiret? Aisha radijallahu anha kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem po šest nedelja mjesec i po ne bi kusio meso. O majko, tetka mu je bila majko vjernika, pa kako ste živjeli? Pitao je Orve Aisha radijallahu anha. Da ona odgovorila, da je rekla, jeli smo el esvedan, time smo preživljavali. El esvedan, odnosno dvije crne stvari. Dvije crne stvari. A šta su dvije crne stvari? To su zatovoljne forme i prljava voda su يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحمن يا مرتع الأكوان. عبد الرحمن بن عوف نشني كلاب إيميز Čim je ugledao to pred sobom, kada se ne zaplaka. Kad je upitan zašto plaća, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve do dana svoje smrti nikada se nije najeo, nikada se nije zasitio ječmenom hleba, ni on i njegova porodica. وطرت في الأجواء أخذ ذرى السماء صلى الله عليه وسلم كنت أبرك rekao, sume ne tustavune jome idin anim nabijim. Zatim ćete toga dana biti upitani o ovim blagodatima. Cilični sudnji dan nazvao je ovo velikim blagodatima, meso i hrvo koji će najeti. Ja Rabbi, ja Rahman, ja Rabbi, ja Rahman, ja Rabbi, ja Rahman, ja Mubi al-Akbar. Kod žestoka borba postala, mi bismo se skanjali, kažemo se mutu tište oko Allah, nikad se ne skanjali, ukaži mu da se sklone kod njega, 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 U jednom Medini, usred noći, ljudi su začuli jak, zaprušujući krik, zvuk, glas, i nisu znali čemu se radi. Zašli su onako oprezno iz svojih kuća. Međutim, uprezno su gledali Allahu poslanika sa srednjem kako dolazi iz pravca toga zvuka. Vraća se kako jaše u tahnu konja, u tom neosredlanog, sa sabrom oko svoga vrata, oko svoga ramena. Jer je čim je začao zvuk, subhano stigo, da izruči iz svoje kuće, da skoči na neosredlanog u tahnu konja, da mač opaša u svoga ramena i da izvidi stvari. I sada on izlaze, a on se već vraća, subhanallah, iz toga pravca i govori ljudima, ne brinite se, ne bojte se, sve je u redu. Ja mubdi al-akwan, ja rabbi, ja rahman, ja mubdi al-akwan, ilajka kalban, jedubu hubban, min nuri wal iman, ilajka kalban, jedubu hubban, min nuri wal iman. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى إنك يا صلواتي سلامنا الله وبصنيك محمد. Mi ćemo večeras, inshallah ta'ala, braći i sestre, da nastavimo sa našim ciklusom predavanja na temu koju smo nazvali Milost svjetovima, odnosno životopis Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Na prošla dva predavanja smo govorili o specifičnostima i posebnostima Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je bilo na prvom predavanju, a na prošlom drugom predavanju smo nastavili, završili o tome i govorili o njegovom fizičkom izgledu. Večerašnja tema će, inša Allah ta'ala, biti o njegovim unutrašnjim karakteristikama, o njegovoj
ako i tako mogu reći, unutrašnjoj ljepoti, o njegovim vrlinama, o njegovim svojstvima skromnosti, o njegovom svojstvu zuhda, odnosno odricanja, o njegovom svojstvu poniznosti, o njegovom svojstvu pravednosti, samilosti, sinoljubivosti, darežljivosti, hrabrosti, duhovitosti i posebno ljubavi prema svome ummetu. Posebno njegovoj ljubavi prema svom ummetu, sallallahu alaihi wasallam. Vjerovatno će neko prigovoriti s aspekta da je čitav jedno predavanje od sahad ili nešto više od toga, više nego što bi možda trebalo po nečim smatranjima za jednu ovakvu temu. Međutim, subhanallah, onaj koji je slušao moje obraćanje na prvom predavanju i na drugom, a posebno na prvom, nešto sam ja nešto novo rekao, ali sam samo vas podstakao da porazmislite na taj način, da je ličnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čovjeka za koga tvrdimo i kažemo da vjerujemo, čvrsto vjerujemo da je najbolje stvorenje koje ikada zemljom hodalo, svakako zaslužuje i više od toga. Šta više, ne bih se usudio reći da je pretjerivanje da neko određeno predavanje na temu skromnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ja sam pobrojao možda 10 njegovih vrlina koje ćemo večeras da spomenemo, sve zajedno na jednom predavanju, a ja kažem, ne bi me začudilo ako bi neko održao predavanje, a imao bi materijala za to svakako, ako bi neko održao predavanje na temu skromnost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugo predavanje da bude njegov zuhd, njegovo odricanje. Treće da bude njegova poniznost. Da jedno predavanje bude o njegovoj hrabrosti. Da jedno predavanje bude o njegovoj darežljivosti. Jedno o njegovoj istinoljubivosti. A jedno, kako rekao, na primjer, od ove osobine koje sam spomenuo, koja će večeras biti posljednja, o njegovoj ljubavi i brizi prema njegovom ummetu. Ali kažem, svojstvo današnjih generacije, današnjih pokoljenja u svijetu dunjalučkih ukrasa i ljepota koje su nam svima nama zasijale pred očima i zamazale nam oči svojim prolaznim blještavim sjajem dunjalučkim, dunjaluka koji nije ništa drugo do smrdljivi jarac i nešto gore od toga, kao što se da zaključiti iz poznatog haditha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, u ovom današnjem ahiri zamanu, u zadnjem periodu pred sudnji dan, ljudi su ophrvani svojim strastima, često svojim neznanjem, i ko ima znanja i ko ima preduslova da zna i može da shvati, ima vremena da nauči, on je ophrvan borbom za dunjalukom, za preživljavanjem i tako dalje, tako da mu dođe govor često ovim temama, nažalost, previše detaljan, pa sam imao nekoliko od sigurno dobronamjerne braće, što ne sumnjam, ali eto neke savjete u smislu, malo je predugo, možda bi moglo malo da se skrati, nije baš dobro preko sahara vremena, subhanallah. Ne mogu da ne spomenem imame Taberija, koga sam spomenuo na prvom predavanju, njegovo čuveno djelo iz historije koje je nazvao Tarihul Umem al-Muluk, historija vladara, umeta, naroda i vladavina, koje je poznato i kao Tarihul Taberi, odnosno Taberijeva historija, nije njegova historija, nego historija od strane njega napisana na temu historije čovječanstva do tadašnjeg, koje je štampano u 11 tomova i kaže se da je interesantno zato što navodi događaje upravo od početka stvaranja od Adem alejhiselam pa sve do vremena pisanja samoga djela. Kaže se da ima Taberi prije nego što je počeo da piše to djelo da je pitao svoje prijatelje da li imaju volju za historiju od Adem alejhiselam do njihovog vremena, pa kad su ga pitali njegovi učenici i poznanici koliko bi djelo bilo veliko, odgovorio im je oko 30.000 listova. 30.000 listova. Pa su njegovi učenici rekli, treba puno života da bi se to djelo napisalo. Treba puno vremena. A on je uzvratio, svi pripadamo Allahu, nestalo je u upornosti. Pa je djelo skratio na oko samo 3.000 listova. Tako se sličan slučaj navodi u vezi sa njegovim tefsirom. Dakle, da ga je namjeravao napisati mnogo obilnijim i opširnijim, ali da ga je začudila i odvratila neodlučnost onih kojima ga je htio uputiti, odnosno posvetiti, da se od njega okoriste. Zato kažem, ja ću ustrajati, inša Allah, na nekom obraćanju od minimum 50 minuta do sat, sat i 15-20, kako se bude tema zaokruživala i obuhvatala, da ne prekidamo po svaku cijenu na minutaži. A subhanallah, nek se Allaha boje sva ona braća, sve one sestre i svi oni ljudi dobronamjerni koji prate ova predavanja, jer ne nalaze se ni na kakvoj hladnoći, nisu putovali nigdje, ni 10 koraka da bi slušali to predavanje, većina je u svojim kućama, sumnjam da iko otišao do nekog brata negdje da nekome smeta da sluša to jer nema interneta ili kompjutera, vrlo je vjerojatno malo takvih ili ih nema, najveći dio vas ili svi vi sjedite u svojim toplim domovima, pored svojih žena, odnosno muževa, ili kod svojih roditelja, ili obrnuto sa svojim djecom, ili sami u toplini svoga doma slušate o siri Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne znam koja bi u takvo rahat situaciji mogla da bude razlika između predavanja koje traje 55 ili predavanja koje traje sat i 10 minuta. Mislim, trebamo se bojati Allaha i ne prigovarati ovakvim neprikladnim prigovorima i kritikama koje nemaju mjesta
nećemo upoređivati ovo sa odlaskom ljudi pred učenije kada su trljali koljena ili godinama ili satima ili ostavljali svoje porodice mjesecima ili godinama ostavljali svoje porodice, nezbrinute možda tražeći znanje, tako danas smo u situaciji da na svaki način da se koristimo puštajući predavanja ili uživo i slušajući ili puštajući još češće i lakše, tako da ne bi trebalo da se opravdavamo na ovaj način. Dakle, meni je cilj da ovo potraje i da se ovo detaljno obradi, pa onaj koji ima sabura, a mislim da takvih mora imati, jer je tema takva, ne do Allah zbog predavača, već zbog teme koja je govor o životopisu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, svako ko ga voli, dokazat će to učeći njegov životopis. Naravno, onaj ko zna, bi trebao i on da se podsjeti. Uglavnom, nastavljamo i kažem, završili smo sa ljepotom lica poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ljepotom njegove vanjštine, a naravno, osim ljepotom njegovog lica i svoje vanjštine, poslanik, sallallahu alaihi wasallam, bio darovan, data mu bila i unutrašnja ljepota. Bila mu je data, kao što sam na početku rekao, i poniznost, i skrušenost, i skromnost, i odricanje, i uviđavnost, sažaljenje, samilost itd. Što se tiče njegove skromnosti, njegovog zuhda, njegovog odricanja, o tome govori poznata predaja, poznati hadith, u kom stoji da mu je došao Umar ibn al-Khattab, Allahom poslaniku, dok je bio u svom odjeljku, u svojoj džami, u džami u Medini, u jednom odjeljku, u uglu džami u kojem je često boravio, gdje mu društvo nisu pravile njegove žene, gdje je boravio najčešće sam, obožavajući svog gospodara, pa ga je Omar radijallahu anhu zatekao tako, a kod njega, kod poslanika, je bila samo posuda sa vodom i jedna prosirka koja nije bila napravljena od palminog lišća, kao što je najčešće bilo u to vrijeme, već je bila napravljena u ovom slučaju, iako on imao u svojoj kući prostirku kožnu koja je nekada bila napunjena palminom lišćem, spomenut ćemo to odmah nakon ove predaje, ali kažemo ova na kojoj ga je vidio u mesdžidu, Umar ibn al-Khattab, bila je u stvari napravljena od palminog, ne palminog lišća, već palminih grana. Kažem, današnje hasure, zovu i hasure, odnosno one prostirke poput toga džahili ih nose na plaže, a neki od muslimana i od ljudi koji klanjaju ih nose u svojim autima ponekad da bi klanjali namaz, ako ih zadesi namaz na putu, na putovanju svojim autom. Dakle, te hasure koje su često tako u nekog pruća su previše mekane u odnosu na ovakvu neku, dakle, ovo je bila poput, možda su pretjerati poput neke rešetke, dakle, koliko su bile tvrde te grane, palmine, na kojima je ležao poslanik sa srem, kao neka vrsta podloge. Danas se mnogi kreveti, trosedi, dvosedi prave na takvim rešetkama na kojima se stavlja madrac, dušek, ali poslanik sa srem je ležao direktno na takvoj hasuri od palmini grana. Samo na tome. Pa kada se podigao iz ležećeg stava, kako ležao, kad se podigao u sjedeći da ga dočeka, da primi Omer ibn al-Khattab koji je išao u susret, Omer je na njegovom boku, na njegovom tijelu, u predajama stoji na tijelu, na ramenu, možda i na licu, primijetio tragove, crvenilo, tragove od neudobnosti tog njegovog, reći ćemo, ležaja, crvenilo i tragove od toga. Ovo se desilo, subhanallah, 7. ili 8. godine hidžretske, u trenucima kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio u Mekki, potlačen, ponižen, već je bio neprikosnoveni lider, ako ne čitave Arabije, dobrog dijela arapskog poluotoka, držao je Medinu i njenu okolinu, imao je ugovor sa mnogim arapskim plemenima oko Medine, koji još nisu postali muslimani, ali su imali ugovor s muslimanima. Muslimani su gospodarili, ako tako mogu reći, gospodarili jednim predjelom kroz koji prolaze mnoge mekanske, jemenske i druge karavane ka Šamu. Dakle, imao je veliku vlast i mogao je sebi da priušti mnogo bolje nego što je to. Pa je Omer ibn al-Khattab počeo da plače. Sažalio se i rekao je, subhanallah, Kisra i Kajsar, odnosno perzijski i bizantijski car, su u svili ležena u udobnim posteljama, a ti u takvom stanju, začudivši se i želeći da kaže, subhanallah, Allaho poslanik, a tako se pati, onako u očima nas, ljudi. A poslanik sa srednje, ni na moment nije razmislio o tome, niti je to potvrdio ili rekao mu da mu u pravu, već mu se obratio riječima koje bi možda mogle da znače vid nekog čuđenja ili vid blažeg ukora Umar ibn al-Khattaba, pa mu je rekao, o Omara, zar nisi zadovoljan da njima bude dunjaluk, a nama ahiret? Zar nisi zadovoljan da njima dunjaluk, a nama ahiret? Drugim riječima, kao da mu je rekao, imam ja prečih stvari, uzvišenijih ciljeva od toga da uopšte o tome i razmišljam. U smislu, na čemu ležim, a na čemu leži kralj ove ili one carevine ili kraljevine. Također, Aisha radijallahu anha opisuje da je krevet na kojem je poslanik sa sedem spavao, i ovo je kod imame Tirmidija, da je bila kožna prostirka, koju bi ona nekada napunila palminim lišćem, da ga učini njemu mekšim. Također, neprilike, jedna od njegovih žena je presavila tu njegovu prostirku, taj njegov krevet, da kažemo, jel, njegovu prostirku, njegov dušek, koji je izgledao samo obična kožna prostirka, nekada puna palminim lišćem, udvostručila je, preklopila, jel, da bude presavila napola, ne bi mu učinila mekšom. Samo iz tog razloga,
spavao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem duže nego što je uobičajeno, pa kad se probudio pitao je šta se desilo, ko je ovo uradio. Kad mu se objasnilo, kad mu objasnila ta jedna od njegovih žena šta je uradila, on je ukorio, rekao da to više ne čini, jer mora klanjati, on mora klanjati tahadžud, odnosno noćni namaz, qiyamul lejl. Ovo je bila obaveza Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a samo sunnet, i sunnet za koje je obećana velika nagrada njegovim sledbenicima, njemu bila obaveza. Dakle, subhanallah, nije imao vrstu kreveta na kojima mi u ovom, kažem, ahiri zamanu, u ovom posljednjem vaktu, u ovom vaktu fitne iskušenja, kada smo iskušani mnogo više dobrim nego li lošim, na kojima mi sada spavamo i smatramo da je život i da je san skoro nezamisliv bez tih dušeka i tih udobnih kreveta i tako dalje. Nije to imao, ali ne zato što nije mogao, nego vidio smo iz ove predaje i iz prethodne predaje da nije htio. Da jednostavno mogu, ali nije htio da ima. Htio je nešto tvrdo, što ga neće previše opustiti, da ne bi u spavanju uživo, pa da propusti nešto što je bolje od toga, nešto što je vrijednije od toga, kao što sami riječi ezana kažu, as-salatu hayru minan nawm, namaz je bolje nego spavanje, nego san. Aisha radijallahu anha također prenosi, odnosno kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem po šest nedelja, mjesec i pol, ne bi okusio meso. Subhanallah, da ne bi sad neko pomislio da je ovo u to vrijeme možda bilo normalno da se meso ne jede mjesecima. Kažem, ovo je bilo totalno strano i čudno, ne samo nama danas, koji smo na to navikli, već i samim tabi'inima. Jer Urve ibn Zubeir, sin Zubeira i Esme, sestre Aiše, a kćerke Abu Bekra, dakle njen sestrić Aišin, koji je bio mahram i koji je ulazio kod nje i koji je mnogo više provodio vremena kod nje nego svi ostali ashabi, kad kažemo oni drugi ashabi koji su provodili vremena kod nje, ciljem na to da ona naravno bila iza zavese i širila znanje koje je ona znala, i često niko osim nje od ashaba u nekim aspektima privatnog života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, način kako je spavao, način kako je činio ibadet, način kako je bio blag prema svojim suprugama ili strpljiv i tako dalje, neke stvari od njegove intime koje su došle samo putem Aisha radijallahu anha, ona je bila jedini izvor, jedini prenoslac ovih haditha, jedini pripovedač ovih predaja. Pa su tako mnogi ashabi, ako su oni bili muškarci, ona žena bila je majka, bila je jedna od umahatul mu'minin, jedna od majki vjernika, ali naravno bila je zaklonjena od njih hijabom i širila je znanje, jer je to bilo zaista nužno za budućnost islama i očuvanje suneta poslanika sa sredem. Urve ibn Zubeir, iako je bio brat Abdullaha ibn Zubeira, koji je također bio drugi njen sestrić, njegov rođeni brat, Abdullah ibn Zubeir je bio ashab, jer je bio poslanika sa sredem. Urve je bio mlađi, pa ima status tabiina u historiji islama. Uglavnom, Urve, njen sestrić, kaže Mesmin sin, kaže, kad je čuo da poslanik sa sredem po šest nedelja ne bi okusio meso ili nekim predajama, da se ne bi mjesecima ili nedeljama naložila vatra u kući poslanika sa sredem radi spremanja obroka, kad je čuo ovo, pitao je, o majko, u smislu, jel, tetka mu je bila, ali majko vjernika, o majko, pa kako ste živjeli, pitao je Urve, a išao radijallahu anha. I u svim prevodima na koje se nalazi ovoga haditha, hadis se nalazi u Buhariji, u nekim knjigama koje nisu iz zbirke haditha, već su neke druge hadiske ili akaidske ili knjige o zuhdu, gdje se spominje ova predaja i slične njoj, spominje da ona odgovorila na pitanje, o majko, kako ste živjeli. U knjigama koje su prevede naš jezik, našao sam da uvijek se ovaj hadis prevodi kao, živjeli smo na hurmama i na vodi, na datulama i na vodi. Međutim, za ovu našu temu sada ovdje, zanimljiv je izraz na arapskom jeziku koji je upotrebljen u ovom hadisu, a to je da je rekla, jeli smo el eswedan, odnosno na tome smo, time smo preživljavali. El eswedan, odnosno dvije crne stvari. Dvije crne stvari, potpuno ispravno prevedeno, ali mora se shvatiti značenje ovoga. Jer ona je ciljala, subhanallah, upravo na hurme i na vodu, ali je rekla dvije crne stvari. A nas interesuje ovdje zuhd Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, šta su dvije crne stvari? Jasno, svuda je prevedeno, ako je negdje na drugim jezicima prevedeno ili objašnjeno ili u komentarima šerhovima ovoga haditha, zna se šta su el eswedan, to su datul, odnosno hurme, i prljava voda, subhanallah. Nismo imali ashabi, subhanallah, ovu prečišćenu našu filtriranu, hlorisanu, ne znam kakvu se vodu, jer su uzimali vodu iz bunara, vrela, izvora, nekada iz kišnice i tako dalje. Sama voda je bila u to vrijeme nedovoljno čista, nekada se to moglo vidjeti samim gledanjem u nju, bila je mutna, pa je zato upotrebni izraz, proživljavali smo tako smo jeli, ela su dan, odnosno dvije crne stvari. Također Abdurrahman ibn Auf, radijallahu an, svi znamo za Abdurrahman ibn Aufa, koji je bio jedan od prvih muslimana, kaže se u knjigama o ashabima, u knjigama o historiji islama, da je bio osmi, nevjerovatnije osmi koji je primio islam, ujedno je bio jedan od desetorice ashaba kojima je za života obećan džennet, od Allaha te barek ta'ala preko poslanika, s.a.v. u poznatom hadisu, da će onih desetorice kojim u jednom hadisu obuhvatio ih sve, Allah poslanik s.a.v. je obećao im džennet. Poznati njegov slučaj kada je došao u Medinu prilikom hidžre, i došao samo sa svojom košuljom na sebi i nešto masla koje je imao sa sobom kao trgovačku robu. Njegov domaćin,
Ensarija, kojega je prihvatio da budu njegove kući njegov gost, zvao se Sa'd ibn Rabi'a, velikodušno mu je ponudio polovinu svega što posjeduje. Polovinu imetka, pa čak mu rekao, imam dvije žene, pogledaj koja ti se više sviđa, ja ću je razvesti, čekaj da je prođe idet, pa je ti o ženi. Dakle, ovo je malo nekome možda nejasno, ali ovo je žrtva na koju su ashabi bili spremni, Ensarije prema muhađirima i obrnuto. Uglavnom, on je odbio. Abdurrahman ibn Auf je rekao, Allah te nagradio, ne nego, kaži ti meni gdje je suk, gdje je pijaca. Imao je maslac sa sobom, počeo prodavati, kupovati i ubrzo kaže se da je postao veliki trgovac, jedan od najbogatijih ljudi čitave Medine i šire. Godinama kasnije, kada je pred istog ovog Abdurrahmana ibn Aufa, koji je doživio da živi nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem duže vremena, kada je pred njega nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike donesen obrok, postavljen obrok u vidu mesa i hljeba. Moramo objasniti ovdje da, što se tiče mesa i hljeba, sve do današnjeg dana moramo znati da je to ostao, da ako se tako mogu izraziti, vrh obroka, što čovjek može pojesti. Jer ono što danas mi jedemo, oni najveći specijaliteti koje ljudi vole često da pojedu i koje smatraju da je to, to je obrok, to je pečenje. Uz koje često ide hljeb, zar ne? To su ćevapi, to su pljeskavice, to su viršle, to je piletina, to je biftek. Hamburgeri, pice, šta sve ne, dakle, sve se to vrti oko tijesta, odnosno hljeba i naravno mesa. Bilo je tako i sada je tako. Naravno, tada nije bilo riže, koje je danas veliko u Arabiji i tim zemljama arapskim danas zastupljen, nije bilo riže, pirinča u Arabiji. Allahoposlanica se nikada nije jeo rižu, prosto nije bila ni poznata tada, ni dostupna Arapima u to vrijeme, niti je dolazila trgovinskim putevima, kao što je zaista dolazilo nešto što se tu nije moglo sijati uzgajac, ali nije kada se dolazila trgovinskim putevima, a još manje da se mogla riža, odnosno pirina, da se mogla tu proizvoditi, da se gajiti, jer to je biljka koja raste, kao što znate, na plantažama gdje ima vode do, ako ne do koljena, do pola listova, natopljenim vodom. Dakle, nije jeo poslanik sa sallallahu alejhi ve sellem nikada rižu, a još je sigurnije da poslanik sa sallallahu alejhi ve sellem, pa ni ashabi, ni jedan Arapin u to vrijeme nije jeo krompir, niti je znao šta je to, jer je krompir, kao i kukuruz, danas tako važne namirnice u životu ljudi, da su došli iz Amerike. Tek otkrićem Amerike, kažem, bez obzira ko je otkrio Ameriku prvi, zaista i tako dalje. Uglavnom je došlo nakon odlaska i povratka u Europu kolonizatora iz Španije, Portugalije, Italije i tako dalje. Uglavnom, pred Abdurrahman ibn Aufa prinešen je hljeb i meso. Čim je ugledao to pred sobom, kada se da je zaplakao. Kad je upitan zašto plače, rekao je, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sve do dana svoje smrti, nikada se nije najeo. Ne kažem jeo, nikada se nije najeo, nikada se nije do kraja, nikada se nije zasitio ječmenog hljeba, ni on ni njegova porodica. Subhanallah. Ne kaže s mesom, nego samo hljeba se nikada nije najeo, potpuno najeo, čak ni ječmenog hljeba. I nastavlja, kaže Abdurrahman ibn Auf, bojim se da nam je uzvišeni Allah dao, da nam je dozvolio da poživimo dugo i da doživimo ovo, da doživimo sve ove blagodati koje dolaze, a Rasulullah s.a.v. je otišao onome što je bolje. Otišao je onome što je bolje, kažem ja, kao što Allah tebarek ta'ala njemu rekao, volel ahiretu hajru leke minan ula, a ahiret je za tebe bolji od ovoga trenutnoga od dunjaluka. Drugim rječima, Abdurrahman bin Auf je smatrao iskušenjem i nečim negativnim tu raskoš, tolike blagodati, toliko i metka, odnosno na život poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Također u nekoliko predaja se prenosi da bi Aisha radijallahu anha zaplakala kada bi pred nju bila donešena dobra obilna hrana, jer znamo da je Aisha radijallahu anha živjela, ako ne pola vijeka, preko 40 godina nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tom periodu se islam raširio, islamska država se širila, kao smo rekli na prošlom predavanju, jemhullahu bihil kufr ili mehallahu bihil kufr, Allah je njime potrao kufr na sve strane, dakle očistio kufr sa lica zemlje, poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, objavom datom njemu, a kasnije njegovim sljedbenicima, njegovim učenjem, pa bi počeli da stižu prihodi. I alhamdulillah, naravno da je to potpuno dozvoljeno, mnogi činovnici, mnogi upravitelji, namjesnici, vojskovođe počeli su da dobijaju i redovna primanja, mjesečna ili godišnja, i tako se prenosi, da je ona više puta zaplakala kada je prineta hrana i da je rekla slične ili skoro istovjetne riječi, da se Allahov poslanik sa sebe nije najeo ječmenoga hljeba nijednog dana u svome životu. Jeo je hljeb, ali da se nije nikada najeo do zasićenosti, nikada ga nije toliko imao ili ga imao, ali ga ostavljao drugima. Subhanallah. I naravno svi znamo poznatu priču o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekru i Omeru, koji zabilježi imam Tirmizi. Ova priča ima 2-3 rivajeta, uglavnom su slični, da je neprilike Omer ibn Khattab nije imao šta da jede u Medini. I veoma važno napomenuti ovdje da
su ashabi u Medini živjeli veoma teško, veoma tegobno, prije nego što su počelo osvajanja i prije nego što je novac počeo da pristižu Bejtul Malu u državnu kasu muslimana. Medina je bila vrlo teško mjesto za život i ako čovjek nije imao datula, ako nije imao hurmi, odnosno kad se jednom one istroše zalihe koje čovjek imao, šest ostalih mjeseci u kojima nema roda hurmi, šest ostalih mjeseci u godini živiš težak život u sred pustinje, u velikoj vrućini. Zato kad je Umar ibn Khattab gladan izašao jedne prilike, ugledao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako sjedi, a bilo je podne. Bilo je podne, a u podne niko ljeti ne hoda ulicama jer je previše vruće, svako traži hlada. Pa ga je pitao: "O Allahov poslanice, šta te izvelo? Odnosno šta radiš ovdje na polju?" Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao da je Umara izveo samo jedan razlog, a to je glad. To što nije imao hrane u kući, pa je rekao mu: "Isto ono što i tebe. Šta radiš ovdje, šta te izvelo? Isto ono što i tebe." Tada je naišao i Ebu Bekr sa istim razlogom i sjeo sa njima. Naišao jedan od ashaba, zvao se Ebul Haytham, vraćao sa svoga posla, pa je pitao: "Šta vas trojica radite ovdje u vrijeme dana?" Pa je Omer rekao: "Nismo imali šta pojesti, pa smo izašli i evo nas ovdje." Pa je Ebu Haytham, sažalivši se, rekao je: "Subhanallah, nije moguće, tri najbolja čovjeka, u smislu da imaju šta da pojedu." Pa im je rekao da dođu kod njega kući da nešto pojedu, da im nešto pripremi. Požurio kući, zaklao jagnje, rekao je svojoj ženi: "Spremi jelo, ja ću napraviti hleb." Došli su Allahov poslanik sa sedem u Bekr i Omer, jeli su mesa i hleba. Ponavljam, pojam, ajde da kažem, luksuznog, dobrog, kvalitetnog obroka, i u to vrijeme i danas, šta je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon tog obroka? Okrenuo im se, pa je rekao: "Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im." A potom ćete biti pitani toga dana o blagodatima. Zatim ćete toga dana biti upitani o ovim blagodatima. Ciljujući na sudnji dan, nazvao je ovo velikim blagodatima meso i hleb kojim su se najeli. U predaji stoji da im je prije ovoga mesa bila prinešena hladna voda, dobra vrsta hurmi, pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zillun barid, wa rutabun tayyib, wa ma'un barid." Zillun barid, odnosno duboka hladovina. Wa rutabun tayyib, i fine, dobre hurme, wa ma'un barid, i hladna voda. Subhanallah. Spominjući kao veliku blagodat to što su nakon onolike vrućine i gladi ušli u hladovinu duboku, najeli se hurmi i popili hladne vode. A mi danas, subhanallah, braće i sestre, jedemo tri, neko i četiri, pet obroka dnevno. Većina nas, ako i jeste u stanju da mu se treba pomoć među braćom, neko, samo brine što nema malo bolji auto, ili što nema kuću, ili plac, ili stan. Dakle, nema praktično onoga koji zna šta je glad. Jer onaj brat koji je prezadužen, a molim Allaha da pomogne zaduženim muslimanima, kažem, onaj musliman koji je zadužen, on je zadužen zato što nije platio struju. A nagomilo je račun za tu struju, upravo zato što je, ne kažem, uživo u zabranjenim stvarima, ali koristio se stvarima koje nisu najnužnije i najneophodnije po život, da se kaže da je morao to imati, pa makar se zaduživo. Jedemo ta tri obroka, rijetko i da pomišljamo na blagodat, i da li uopšte na nju odgovaramo zahvalnošću, sviješću o toj blagodati, pokornošću Allahu tebareke ve teala koju on subhanahu wa ta'ala zaslužuje. Ovo je bilo o zuhdu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj skromnosti, a što tiče njegove skromnosti, odnosno poniznosti, neskromnosti o odricanju, već poniznosti i neuzdezanju nad ljudima, između ostalog može se spomenuti da se nije ustručavao da često, vrlo često jaše magarca. I pored toga što je sebi mogao priuštiti da nabavi konja ili devu, jedno vrijeme je imao devu, ali kažem, nije se ustručavao da jaše magarca, što bi neko mogu da shvati nečim neuglednim. Ja? Postoji jedna fina predaja, jedna takva situacija koja je samo još jedan od dokaza njegove skromnosti, koja je za primjer zaista, jeste situacija pred bitku na Bedru, a znamo da je muslimana ljudi pred bitku na Bedru bilo po nekim predajama 314-315 otprilike, a bilo oko 75 deva. Pa se kaže da je trebalo rasporediti ljude na te deve da se ode na Bedr. Neko išao pješke, bilo je par konja, uglavnom, otprilike po tri do četiri čovjeka su trebalo biti raspoređena na jednu devu, na jednu kamilu. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to podijelio i odredio da njegovi prijatelji, da njegovi saputnici, drugovi na tom putu ka Bedru budu Alija i Ebu Lubabe. Alija i Ebu Lubabe da dijele njih trojica, treći Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jednu devu. Subhanallah, šta bi svako od nas uradio da treba da dijeli jahalicu, devu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem?
siguran sam da bi svako od nas u najmanju ruku ne bi pomislio da jaše, a da poslanik sa sredem hoda pored, već bi sigurno se potrudio da, da kaže uzmi je, ja ću hodat, tako da. Tako uradio Alija radijallahu anhu, ali da ga ne bi uvredio, znao je za njegovu želju da ostane skroman, da se ne nameće, da se ne odlikuje nad ostalim ljudima, da se ne ističe od toga što je poslanik ili što je sad ovdje politički ili vojni vođa i tako dalje, pa je znajući to, Alija radijallahu anhu pokušavao da to ne predstavi kao da preferira njega, da mu daje prednost poslanik sa sredem. Zna da nije pristao na to, već je to, da kažem tako, da se izrazim, umotao u priču o mladosti i starosti, pa rekao, o Allaho poslaniče, mi smo obojica mladi ljudi, u smislu, jaš i ti mi ćemo hodat, mi smo mladi, zdravi, kao da je razlog njihova mladost, u smislu jaš i ti tu devu. Pa Allaho poslaniče, sada, mogo je da kaže, dobro, u redu, i subhanallah, uzgled rečeno, on je vođa bio ove vojske. I na tren da zaboravimo njegovo poslanstvo, ako to možemo i smijemo učiniti, da zaboravimo da je bio poslanik i vjerski vođa, sigurno da svaki vođa, svaki lider zaslužuje neku posebnu, neku dodatnu zaštitu. Jer zapovjednik vojske nije osoba koja treba da se tretira baš kao svaki pojedini vojnik. Najpre, jer zapovjednik vojske nije bilo ko tek tako zauzeo to mjesto, taj položaj, to zvanje, osim zbog ili nekog znanja, škole završene u naše vrijeme, ili zbog neke vještine, ili nekog iskustva na bojnom polju itd., a potom zato što bi njegov gubitak zapovjednika vojske mnogo značio za vojsku, nije kao gubitak bilo kog vojnika, po moral vojske, po dalje odvijanje bitke, po taktiku, organizaciju vojske itd. Dakle, ako je ovako sa svakim zapovjednikom manje čete, šta reći za status Allahovog poslanika sa selem, koga nisu odredili ljudi, postavili ga, imenovali, odabrali, već ga je odabrao imenovao gospodar svjetova za poslanika. Te šta bi značilo, za muslimane tada u tom momentu, za 314, 315 njih, za koje poslanik sam rekao, o Allahu, ako daš da ovi ljudi izginu, da ova vojska bude poražena danas, neće ti imati ko obožavati, neće ti imati ko ibadet činiti na zemlji. Šta bi značilo, kažem, za muslimane, koliko bi bilo pogubno, kobno za muslimane da se njemu nešto desilo. Subhanallah, i tekako da je mogao, i neko će pomisliti, subhanallah, pa i tekako trebao je, prihvatiti, da on jaše. To nije tron, to nije neko prestolje od dijamanata, kruna od dragulja, neko rasipanje sadbe, samo deva, samo jedan grub i neudoban prevoz, prevozno sredstvo, ali opet svakako bolje nego hodanje po vrelom pjesku. Ipak nije prihvatio da oni hodaju, a da on jaše. A opet nije samo odbio prosit da ostane nedorečen, već im je uzvratio na osmijeh i rekao im, niti ste vas, subhanallah, rekao im je, niti ste vas dvojica išta jači od mene, niti sam ja u išta manjoj potrebi za nagradom nego vi. Niti ste vas dvojica išta jači od mene, u smislu, jeste vi mlađi i sve, ali ja sam još u punoj snazi, malo si našali o time, jel? Niti ste vas dvojica išta jači od mene, da bi vi hodili, ja dodem. Pa rekao, niti sam ja išta o manjoj potrebi za nagradom nego li vi. Znači da vi hodate, da uzimate nagradu, ja da jašem, ne, već ćemo to podijeliti, znači dijelit ćemo je. U smislu, dijelit ćemo kamilu, devu, dijelit ćemo rahatluk jahanja, ali dijelit ćemo i hodanje i nagradu zbog hoda na Allahovom putu, pršinom na Allahovom putu. Subhanallah, bio je Allahov poslanik, bio je vjerski, politički, vojni lider ove vojske, ove nacije, ovog ummeta, a dijelio jednu devu sa dva svoja ashaba, i to hodajući gdje? Da li ka mjestu svog krunisanja, kao današnji kraljevi vladari, ka mjestu svog krunisanja, kako bi rekli, inauguracije, proglašenja, postavljenja, ne, već ka mjestu gdje će on, iako je bio Allahov poslanik i predvodnik ove vojske, kao i svaki vojnik, da se bori prsa u prsa sa neprijateljem. Subhanallah. Dakle, to su primjeri njegove skromnosti, ne nametanje sebe iznad ostalih, ne gledanje na sebe da je na nekoj uzvišenoj poziciji, ne gledanje na druge s visine i sa poniženjem ne do Allah. Situacija za primjer, zaista, subhanallah. Nakon toga što se tiče njegovih dobrih osobina, ahlaka, samilosti, pravednosti, istinoljubivosti, dobročinstva, o tome se može toliko toga reći, a dio tome nam kazuje prelijepo Enes ibn Malik. Enes ibn Malik koji je prenio toliko haditha, rekli smo i znamo da je nakon Ebu Hurajra radijallahu anhu najviše hadisa Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenio Enes ibn Malik. Prenio je toliko upravo kao rezultat između ostalog, ne kažem da je to jedini sebeb njegovog prenošenja toliko haditha, već i zbog toga što je živio dosta nakon smrti Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A živio dug život, inače je svoj život je živio dug, a također objedinilo se to sa tim da je živio dug život nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer recimo Salman al-Faris je živio veoma dugo, ali ne dugo nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A Enes bio je dječak, imao je samo 20 godina kada je umro Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U nekim knjigama stoji da je živio 103, 104, a u nekima čak da je živio možda i 110 godina ukupno. Ne nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego ukupno. Pa ako živio 110, znači da je živio punih 90 godina nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se zna da je imao 20 kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro.
Zašto je živio ovoliko dugo, kaže se, zato što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu za njega. Došla je Enesova majka i rekla je, Allahu poslaniče, tvoj mali sluga Enes, rekli smo na prošlom predavanju da ga je donela i poklonila mu ga, odnosno dala mu ga da ga služi kada je imao samo 7 godina, radi Allahu an, Enes ibn Malik. Pa je rekla, o Allahu poslaniče, tvoj mali sluga Enes učinio je toliko za tebe, uči dovu za njega. Sve što je tražila, majka Enes ibn Malika, radi Allahu an, bila je dova, dova od poslanika sa sredom. Samo je želila bereket od njega, od poslanika sa sredom, za svoga sina. Pa je rekao, Allahu poslanik sa sredom proučio dovu, rekavši, ja Allah, barik lehu fi umurihi, wa fi ehlihi, wa fi malihi. O Allah, barik lehu fi umurihi, daj mu bereketa, podaj mu bereketa, blagoslovi ga u njegovome fi umurihi, u njegovom životu, odnosno dobi, wa fi ehlihi, i u porodici, odnosno potomstvu njegovom, wa fi malihi, odnosno imetku ili novcu. Subhanallah, pa se kaže da je Enes ibn Malik bio otelotvorenje, odaziv Allaha tebareke ve teala na dovu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja ću dodati od sebe onako kako je Ibn Abbas radijallahu an bio otelotvorenje dove poslanika sallallahu alejhi ve sellem za njega. Ja znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio dovu za Ibn Abbas radijallahu an, između ostalog svoga brata Damidže, ali svog vjernog i ashaba mnogo mlađeg od njega, koji je bio dječak, kada je on počeo pozivati u Allahov din, u Allahov tevhid, pa je rekao, Allahume fiqihu fid din, o Allahu poduči ga razumijevanju vjere. Pa je postao najbolji poznavalac Allahovog govora, odnosno shvatanja Allahovog govora, bio je more znanja, tumač Kur'ana i mnoge druge nadimke je ponio, koji su govorili mnogo o njegovoj učenosti u njegovo vrijeme. Uglavnom, kažem ovdje, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio dovu za Enes ibn Malika, rekavši, o Allahu daj mu bereketa u njegovom životu, porodici, odnosno potomstvu i njegovom imetku. Pa se kaže da je imao, rekao malo prije, kada je prosječno bilo, subhanallah, ljudska dob prosječno 30-40 godina, on je živio 103-4 ili 110 godina. Kažem, nemoj da čudi nekoga kad je bila prosječna ljudska dob 30 ili 40. Znamo da je majka poslanika sallallahu alejhi ve sellem umrla vrlo, vrlo mlada. Umrla, nije poginula, umrla. Već je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred samo njegovo rađanje, njegov otac je preselio. Dakle, mnogo je bilo takve situacije u kojima su ljudi umirali sa 28, sa 30, sa 35, sa 45 godina, tako da je to bilo prosjek, ili zbog zaraznih bolesti, ili zbog neimaština, ili zbog kug, ili ko zna čega, ili često u ratovima, tako da je, kad je to bila prosječna ljudska dob, 30, 40, 50 godina maksimum, Enes ibn Malik je kao posljedica dove poslanika za sedem doživio 103, 104, možda 110 godina, što tiče života. Rekavši, ja Allah, barik lehu fi umuri, wa fi ehli, i podari mu bereket u njegovom porodici, njegovom potomstvu, kare se da doživio svoje unuke, praunuke, možda i čukun unuke. Da ih nije mogao prebrojati, još za života da je bilo više nego stotinu 50 za njegovog života. Wa fi mali, i podari mu bereket u njegovom imetku, govorilo se za Enes ibn Malik, ako bi okrenuo kamen, našao bi zlato pod njim. Ako bi okrenuo kamen koji stoji na zemlji, okrene ga da vidi šta im ispod, našo bi zlato pod njim. U smislu, ne zaista tako, ali toliko je bilo, dakle imao je uspjeha u svakom pokušaju, sve čega bi se dohvatio, uspjelo bi. Ljudi su, kada se voljeli da budu poslovni partneri s njim, uslovno rečeno poslovni partneri na našem izražavanju, ali da bilo kakav posao, trgovinu, da započnu, da se vrtače s njim, da imaju nešto s tim, zato što su znali da je unapred, da će to uspjeti. Da je to predodređeno da uspije, samo kao bereket dove Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, za svoga pomagača, pomoćnika, Enes ibn Malika radijallahu anhu. Kaže Enes, sve smo ispričali da bi vidjeli ko je Enes ibn Malik ukratko i njegovo služenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i korist iz ovoga. Kaže Enes ibn Malik, služio sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem 10 godina. Kažem ja, nije ga samo sretao, nije ga samo obilazio, ponekad se družio s njim i uzimao znanja, tako da, već ga je služio, nije se odvajao od njega. I kaže, nastavlja, služio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem 10 godina i nijedno me nije ukorio, nikad mi nije ni uf rekao. Nikad mi nije rekao ni uf. Zastat ću moment, pa kažem, subhanallah, moramo shvatiti ovo, kad kaže Enes ibn Malik, nikad mi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao uf. Pa povežimo to sa riječima Allaha tebareke teala sure, ali Isra, gdje Allah tebareke teala kaže, i ne reci im ni uf roditeljima svojim. Fela teku lehuma uffin. I nemoj im reći njima dvoma, odnosno roditelju ili roditeljima, ni uf. Dakle, moramo shvatiti da ovo nije ni kritika, ni ukor, ni neka ljutnja prema nekome, već samo vrsta, hajde kažemo, nekog ustručavanja, nekog suzbijanja nezadovoljstva nečim, kao kad čovjek uzdahne pa kaže, ili, dakle, coptanje neko, tako mogu izraziti, kao, znači, nikad mu nije rekao ni uf, a kam li da mu pregovori, da mu konkretno zamjeri, da ga ukori, da više nemoj to raditi, ne, nije mu rekao ni uf,
I nastavlja i kaže, i nikada mi za ono što sam uradio nije rekao zašto si uradio, niti za ono što nisam, zašto nisi uradio. Subhanallah, ovdje mi je na umu jedna izreka, narodska, ali i kako se može uklopiti ovaj govor i veoma može da doprinese da se baci malo više svjetla na veličinu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegovog karaktera, iako obična narodna izreka. Jer kažu ljudi otprilike da čovjeka znaš ili čovjeka možeš dobro vidjeti najbolje po načinu na kojim se ophodi prema svojoj porodici. U smislu kakav si sa svojim ukućenima, to si ti. Ja kažem zašto? Zato što čovjek najčešće tu ima vlast, pogotovo ako je čovjek staratelj, ako je gazda u kući, ako je otac, ako je muž, vidi se ko je i kakav i kako ih odgaja, a opet narod kaže daj mu vlast da vidiš ko je. Daj čovjeku vlast pa da vidiš ko je. Jer ako nema vlasti, lako mu je da bude i samilostan i blag i pravedan. Mu daš ako vlasti, odmah ga kupiš i vidiš ko je i kakav se ponaša i kakva mu je narav. Jer mnogi se polakome na tu vlast. Kažem zbog toga prvo, ponavljam tu neku izreku narodsku, obično, ali da bi pisali lijepo ahlak poslanika sa svem kako se sve dobro fino uklapa u to, kažem čovjeka znaš ili vidiš po načinu koji se ophodi prema svojoj porodici. Kažem pod jedan jer ima vlast, tu može raditi šta hoće, a drugo, to je ono lice, ona naša strana koju pokazujemo svojoj ženi, svojoj djeci, to smo mi. To smo mi, lako je da budeš neko drugi u mesdžidu 20-30 minuta dnevno ili u dva dana, ili na radnom mjestu par sati, gdje kontaktiraš s ljudima ili ne kontaktiraš, ili fizički radiš pa se manje priče itd. Ti si u stvari onaj koji si u svojoj porodici. Ono što si u svojoj porodici, to si u stvari ti. Jer koliko si pravedan, najbolje se tu u porodici vidi. Najbolje tvoji ukućani znaju koliko si pravedan, koliko si bogobojazan, koliko su i badetu Allahu tabarak ta'ala, koliko si strpljiv, koliko si blag i ne do Allah sve suprotno od toga. A Enes ibn Malik kaže, koji je bio tako reći ehl, tako reći da je bio porodica poslanika za sedem. Nije se odvajao od njega, bio mu je sluga, bio mu je pomoćnik, pomaga, stalno bio uz njega. Rekao su, majka ga poklonila poslaniku za sedem. On kaže, nisam čuo riječ uf da izlazi iz njegovih usta. Riječ uf. Subhanallah. Također, došlo je, još jednoj drugoj predaji također, da je Enes rekao da ga Allahu poslanik za sedem poslao da obavi neki posao, da završi. Pa je pošao, ne spominje se kakav je posao bio, uglavnom otišao je Enes ibn Malik da to završi, da nekome nešto prenese, ponese, vijest ili neku stvar da odnese, ali kaže, ugledao sam na putu, usput sam ugledao neku djecu kako se igraju na ulici i počeo sam s njima se igrati. Dakle, potpuno zaboravio na zadatak s kojim ga je poslao poslanik sa sredem, potpuno zaboravio ono radi čega je izašao, u čega je poslat, tako dalje, i Allah poslanik sa sredem je nakon nekog vremena izašao da ga traži. Nije se vraćao, izašao je da ga traži i našao je kako se igra sa djecom na ulici. Kaže Enes ibn Malik, radijallahu anhu, osjetio sam da me neko uhvatio za glavu ili za uši, s leđa, dakle ščepao ga, Allahu poslanik sa sredem, s leđa, za, ajde recimo, u ušiju za slepočnice, svojim dlanovima, uhvatio me za glavu ili za uši, s leđa i podigao me. Pa se okrenuo prema njemu i to je bio niko drugi do Allahu poslanik sa sredem, koji mi se smiješio, smiješeći mi se, subhanallah. Igrao se sa njim, dakle ne samo da ga nije kaznio, ne samo da ga nije ukorio, već se sa njim poigrao. Sama šala poslanika za sredem ili u ovom slučaju njegovo poigravanje, igranje sa Enes ibn Malikom, dovoljno je bio ukornjem. On je shvatio sam da je pogrešio. Prisjetio se kad je vidio poslanika za sredem da ga on negdje poslao, da on to nije odradio, ali mu nije ni rekao, ni gdje si ti to, ni što nisi došao, makar da ga pita, ne da ga ukori. Subhanallah, a gdje smo mi, odnosno na ovo? Naravno, teško je suzbiti na naše vrijeme ponekad osjećanja svoja prema nepokornosti naše djece, molim Allah da uputi djecu svih muslimana. Također, što se tiče njegovog dostojanstva, njegovog karaktera, poslanika sa sedem, prenosi se iz mnogim hadisima njegova smirenost, dostojanstvenost, ponos, njegov, čak i u momentima kada su ga neprijatelji ili ljudi, munafici, židovi i slični, pokušavali da ga poniže, da ga uzvrijede, da ga prokunu. Pa je došla jedne prilike nekolicina židova i namigujući jedni drugima, počeli su mu govoriti assalamu alaikum. Umjesto da kažu assalamu alaikum, rekli su mu, ne jednom već više puta, assalamu alaikum. Odnosno, sam je smrt ili može se i prevesti kao otrov, odnosno smrt ili otrov tebi. A on je odgovorio samo blago, mudro, samo ju zvratio rekavši wa alaikum i vama, odnosno na vas. Pa se kaže da Aisha radijallahu anha se toliko naljutila da je tamo iza zave se zavikala Allah vas proklo, Allah vas pobio. Kako se usuđujete da to govorite Allahom poslaniku? A on je rekao, smiri se o Aisha, smiri se o Aisha, zar ne znaš da je sve što je blago, da sve što je umjereno da je najbolje. Zar ne znaš da sve u čemu je blagost je divno, a sve u čemu je grubost čini ga ružnim. Subhanallah, dakle imao je sabura čak i
na ovakve uvrede dolaziti na ovakav način. Naravno, ostao je dosljedan, ostao je postojan, ostao je ponosan, ostao je dostojanstven, smiren, nije se ponizio, da ne bi neko shvatio ovdje da nije bio hrabar, a to je sljedeća tema, već je samo bio mudar, suzdržan, znao je da je on Allahov poslanik, da su oni sinovi svinja i majmuna, ali im je na mudar način uzvratio i pokazao, držao im drs njima i nama, kako treba biti iznad situacije ponosne i dostojanstvene. Što se hrabrosti njegove i onoga što je naravno potpuno suprotno onoga što bi neznalica mogao da izvuče iz ovog njegovog govora i reakcije na židovsku provokaciju da pomisli da se on nekoga uplašio, spomenut ću samo dvije predaje, odnosno dva slučaja oko hrabrosti Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. U jednom stoji da je Ali radijallahu anhu rekao, kada god bi borba postala žestoka, mi bismo se sklanjali, tražili bismo utočište oko Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Mi smo navikli da slušamo i situacije biti na Uhudu i na nekim drugim situacijama da su se ashabi kupili oko poslanika, sa sallam bili ga zaštitili. To ne znači da se on, ne da Allah, uplašio jednog momenta, već zato što je zaista fizički njegova sigurnost, bezbednost njegova dolazila u pitanje, u opasnost, pa su se zaista okupili 11 ashaba poznatih u bici na Uhudu oko njega, ne bili spasili njegov život, ne bili ga sačuvali, gdje je Talha ibn Ubaidullah, pa zbog toga i to Talhin dan, taj dan Uhuda, da potpuno mu se ruka osušila jer je dobio nekoliko udaraca sabljom po njoj braneći tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Ubejd ibn Džarrah je vadeći halke neke koji su se zabili u obraz Allahov poslanika sa svim svojim zubima nazvan ehtem, odnosno onaj koji je bez prednjih zuba. Tako dalje, ali kažem, iako znamo za te situacije da su ga branili, kaže Alija, kada bi god žestoka borba postala, mi bismo se sklanjali, tražili bismo utočište oko Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, tražili tu da se sklone kod njega, koliko je bio hrabar, koliko je bio žestok u borbi. Također na drugoj predaj stoji da je Enes ibn Malik radijallahu anhu rekao, jednom u Medini usred noći ljudi su začuli jak zaglušujući krik, zvuk, glas i nisu znali o čemu se radi. Izašli su onako oprezno iz svojih kuća. Ja kažem sad od sebe, pomislili su možda da neprijatelj napada od nekud ili da neka zvijer, neki krik se začuo jaki i nisu znali šta se dešava. Međutim, ubrzo su ugledali Allahu poslanika sa srednjem kako dolazi iz pravca toga zvuka. Vraća se ka muslimanima, ka ashabima, kako jaše Ebu Talhinog konja i to neosledlanog sa sabljom, sa mačem oko svoga vrata, oko svoga ramena. Jer je čim je začuo zvuk, subhanallah, stigo da istrči iz svoje kuće, da skoči na neosledlanog Ebu Talhinog konja, da mač opaše oko svoga ramena i da izvidi stvar. I sada oni izlaze. A on se već vraća, subhanallah, iz toga pravca i govori ljudima, ne brinite se, ne bojte se, sve je u redu. Šta god da je bilo, nije trebalo da se brinu. U predaji nam ne stoji objašnjenje šta je to vidio tamo, šta je začuo, ili je vidio da taj zvuk više ne dolazi. Možda njemu nije bilo razjašnjeno nakon odlaska u izvidnicu šta je to u stvari bilo, kakav krik, kakav zvuk, ali uglavnom vratio se sa smirujućim vijestima za ljude koji su bili zbunjeni i uplašeni šta da se čini, šta to dolazi iz toga. Dok su oni izašli i razmišljali šta li to može biti, on se već u galopu na konju, subhanallah, neosedlanome, kao pravi ratnik, kao pravi heroj, vraćao i govoreći, sve u redu, ne bojte se, ne bojte se, ne brinite se. Ovo nam govori o velikoj hrabrosti Allahov poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Stutnio je, sjurio se pravo u opasnost čim je čuo zvuk koji bi zaprijetio njemu, njegovom umetu, njegovom narodu, njegovim ashabima, ne čekajući ni izvidnicu, ni da osmotri šta je, ni da pravi taktiku, niti svoje pomagače neke da pošalje, nego sam je jurnuo u opasnost, sallallahu alaihi wasallam. Što se tiče njegove darežljivosti, kaže se da ne bi odbio, da ne bi vratio ni jedan zahtjev, ništa što se od njega traži. Naravno, to je teško, ali teško je meni i tebi, a njemu nije, subhanallah. Pa je zato jedna od sahabijki rekla, bilo je moguće i normalno svakoj maloj djevojčici da ode kod poslanika za selem i da zatraži neku pomoć, nešto od njega. Ja kažem, toliko je bio dostupan, toliko je bio skroman, uviđavan, susretljiv, svakome dostupan, da kogod je htio to, dakle, beduini, židovi, starice, bilo ko je treba da pita o nečemu u islamu, da traži nešto od dunjalučkih dobara, od njega savjet neki, svako je imao dostup, kod njega nije bilo ni dvorjana, ni gardova, ni nekih obezbeđenja oko njega, bio je dostupan stalno i svakome. Prenosi se da jedne prilike nosio odjeću sa rupama, pa se potinala, pa jedan od ashaba dao mu prilijepi ogrtač. Poslanik se nam otišao u svoju kuću, obukao ga i izašao van. Drugi ashab ga je ugledao i pitao ga, zatražio da mu ga da. Toliko mu se svidio da je tražio od poslanika za sve da mu da taj ogrtač. Poslanik sam ga skinuo, dao mu ga i otišao kući da obuče onaj isti ogrtač, odnosno onu istu odjeću koju je malo prije, do prije samo par minuta, pocijepano skinuo sa sebe.
Pa su ashabi vidio što rekli, subhanallah, kako si se usudio, kako si još te mogao, a znao si da te neće odbiti. Ukorili su ashabi ovoga za svoga druga, ashaba koji je tražio poslanika sa srem ovo, rekavši mu veliku riječ, rekavši mu kako si mogao to da tražiš od poslanika sa srem, a znao si da te neće odbiti. Iz ovoga znao si da te neće odbiti, sve nam postaje jasno. Kome nije jasno, sve mu postaje jasno. Bilo je normalno, bilo je potpuno poznato, bilo je ustaljeno pravilo da Allahu poslanik sa selem ne vraća nikoga ni zbog čega. Šta god se od njega traži, on daje. To ne možemo mi, to je mogao on sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, rekli su mu kako si se sudio, kako si mogao, znao si da te neće odbiti. Kada ste ashab odgovorio, nisam ga uzeo da ga nosim, već da ovo bude moj kefin, da sa njim budem ukopan. Objasnio dakle svoju namjeru koja nije bila tako negativna i tako sebična, dakle nije bio tako sebičan u svojom namjerom ovaj ashab, pa se opravdao svojim prijateljima, rekavši nije meni bio cilj da ga nosim, da se šepurim njime, već želim da ovo bude moj kefin, da njim bude ukopan u svome kaburu. Subhanallah. Nakon toga, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iznad svega volio šalu, bio je duhovit. Veoma je volio šalu i sam se šalio. Bio je duhovit, volio šalu da čuje, čistu, ispravnu šalu i šalio se sam. Naravno, mora se napomenuti njegove šale da su bile čiste od ružnih riječi, od razvrata i uvreda i psovki ne do Allah, potpuno čiste od ružnih riječi i da su još nakon toga bile istinite. Iako su bile šale, nije bilo laži u njima. Kao što rekao u jednom poznatom hadisu, gdje je obećao kuću u dnu dženneta, kuću u središtu dženneta i kuću u vrhu dženneta, jedna od te tri situacije da obećava mjesto u džennetu, na jednom od ova tri mjesta onome ko ostavi laž, pa makar i u šali. Dakle, sam u svojim šalama koje je volio i koje je ispoljavao, iskazivao i izgovarao, šalio se, ali bez ružnih riječi naravno, i potpuno su bile, iako su bile šale, bile su istinite. Istinite, nije bilo laž u njima, a rekao je ko ostavi laž, obećao dženet onome ko ostavi laž, pa makar i u šali. Spomenut ću dvije ili tri predaje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove prelijepe primjene, njegove šale, njegove duhovitosti, njegove dobre namjere, njegove razdraganosti prema svojim ashabima i prema onima s kojima se sretao i koji su ga poznavali. Kaže ashab poznati Jarir ibn Abdullah, a bilježi imam Tirmizi u svome djelu Šemail, da je rekao Jarir ibn Abdullah, nikada me Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije sreo ni vidio od kako sam primio islam, a da se nije nasmiješio. Nikada me Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ni sreo ni vidio od kako sam primio islam, a da se nije nasmiješio. Ovo nije primjer njegove šale, ali toga da je bio dobronamjeran, da je volio osmijeh, da je volio smijeh. Nakon toga također u djelu Šemailu Tirmizi, da je neka starica došla Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, kažem, ja sam našao u djelu Šemaila, naravno postoji u drugim hadijskim zbirkama, jer ipak imam Tirmizi napisao djelu Šemailu Muhammedija, odnosno vrlina Allahom poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u kome se može naći predivni predaja na ovu temu, a pre njega ili u njegovo vrijeme je u svojim sahihima, sunenima, musnedima i tako dalje ulema haditha zabilježila neke od ovih predaja, odvojeno naravno. Pa kaže, imame Tirmizi da neka starica došla Allahom poslaniku sa sredem i rekla, moli Allaha, o Allahu posliče, moli Allaha da me uvede u džennet. Moli Allaha da me uvede u džennet. Pa rekao Allahu poslaniku sa sredem, ja umme fulan, o majko toga i toga, inel džennete la tedhuluha ađuz. Zaista u džennet neće ući, odnosno ne ulazi starica. Pa se kažu predaj da se žena okrenula i da je počela plakati. Očigledno se ona malo udaljila, čime je poslanik sa sredem odmah nije uputio nešto čime se dopunio, vratno se ona već udaljila, čime je on rekao obavijestite je. Pa je rekao ahbiruha enneha la tedhuluha vehi ađuz. Obavijestite je, recite je da ona neće ući u njega, a da je starica. Inna Allahe ta'ala jekul, a zaista Allah uzvišeni rekao, inna enša'nahunne inša'a, faja'alnahunne ebkara, uruban etraba. Tri ajeta iz sure Vakija, zaista Allah tebareke ta'ala rekao, mi ćemo ih kao hurije iznova stvoriti. Žene, jeli, koje budu zaslužile da uđu u džennet, mi ćemo ih kao hurije iznova stvoriti i djevicama ih učiniti milim muževima godina istih. Naša poenta je na duhovitosti, na šali Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji ovoj ženi, dakle nadam se da ste svi shvatili i da možda većina vas zna za ovu predaju, ovaj način šali, ovaj primjer šala Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uglavnom došla dakle žena starici je rekla moli Allaha, Allahu poslanice, moli Allaha da me uvede u džennet. On je rekao starice ne ulaze u džennet, prepričavam da, jel, u smislu u džennet ne ulaze starice. Pa ona zaplakala misleći da on kaže njoj nema dženneta za tebe. On je rekao obavijestite da ona neće ući kao starica. Zaista Allah rekao, mi ćemo ih žene kao hurije iznova stvoriti i djevicama ih učiniti. Odnosno, ući ćeš u džennet, inša Allahu ta'ala, ali kao djevica, kao djevojka,
kao mlada žena. Nakon toga, kažem opet na temu, nakon hrabrosti i nakon darežljivosti koju spomenuli smo, ovo je sada oko duhovitosti, oko ljubavi prema šali od strane poslanika sa selem, primjeri njegove šale, nakon što ovako našalio sa ovom ženom, sa ovom staricom, kaže se subhanallah, kada je već bio na svojoj smrtnoj postelji, ovaj predaja koju ću sada citirati jeste iz hadijskih zbirki koje su, osim Ibn Mađe njegovog sunena, iz hadijskih zbirki koje su na jednom možda malo nižem stepenu vjerodostojnosti, ali ova predaja jeste hasan, po skoro pa saglasnosti islamskih učenjaka muhadisa, dakle često se desi da i u nekim hadijskih zbirkama koje su onako generalno malo nižeg stepena vjerodostojnosti, naravno da postoji hadisa koji su procijenjeni i ocijenjeni od strane hadijskih stručnjaka da su sahih. Tako da ova predaja koju ću sada spomenuti i citirati iz priče, jeste kod Ibn Mađu u njegovom sunenu, kod imama Darekutnija, Bejhekija, Ahmeda u njegovom usnedu, Darimija u sunenu i Ebu Ja'le. Ponavljam, Ibn Mađe, Darekutni, Bejheki, Ahmed, Darimi i Ebu Ja'le. Na šest mjesta, sa naravno nekim sitnim razlikama u izrazima, ali uglavnom događaj isti. Kare se da je, kada je već bio, ja ću nekako možda malo prepričati, bitna je naša korist koju izvlačimo iz ovog ošali poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kada je bio na svojoj smrtnoj postelji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na samo nekih 5, 6 ili 7 dana pred svoju smrt. Naravno, ashabi nisu znali da će on umrijeti, oni su vjerovali da je to samo jedna groznica koja će proći, došla i proći će, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio pred samu svoju smrt, kažem 5, 6, 7 dana, i neko se desilo, poklopilo se da je Ajšu u jednom od tih dana poprilično zaboljela glava, baš onako žestoko, i ona je držala se za glavu, hodala po sobi i rekla, oh moja glava, jednom ili dva puta. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nešto u smislu, ne već moja glava, želeći da je utješi, ja sam taj koji je bolestan. U tom smislu imao je vrstu predosjećaja da će umrijeti. Jer Allah je dao pobjedu Islama. Ugledao je pobjedu Islama, ugledao je ono što mu Allah tebareke ve ta'ala obrećao kada je rekao إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Kada dođe Allahov pomoć i pobjeda i vidiš ljude kako u skupinama Allahu vjeru ulaze, znamo da je prije njegove smrti, da su skupinama ljudi ulazili u Allahu vjeru, primali Islam. Pa Allah tebareke ve ta'ala upotpunio vjeru za vrijeme njegovog života i prije njegove smrti, a to je ono što on očekivao i što mu je bilo obećano, pa Allah rekao, el jevmu ekmeltu lekum dinekum, va etmemtu alejkum ni'meti, va rabitu lekum l'islame dina. U suri Maide, danas sam vašu vjeru usavršio, blago da svoju pravu vam upotpunio i zadovoljan sam islamom kao vašom vjerom. Pa Allah poslanik sallam imao vrstu predosjećaja da će umrijeti, da je došao kraj njegovog života, jer Allah je dao pobjedu islama, upotpunio vjeru i pred svoju, samu svoju smrt, želeći da je utješi, rekavši, ne, već moja glava, mene boli glava, ja sam taj koji ima bolovi probleme, rekao je da se našali, ali želeći da, kao da nameće temu o smrti. On je pita o Ajša, a šta bi izgubila kad bi sad umrla? Šta bi izgubila kad bi umrla prije mene? A kad bi onaj koji bi te ogasulio, okupao, ukopao i koji ti klanio dženazu, bio ja. Šta bi izgubila, o Ajša, ako bi umrla sada prije mene, a onaj koji bi te ukupao, koji bi te ukopao, koji bi ti klanio dženazu, bio bih ja. To jest u smislu velika čast, velika čast. Znači, ne da bi se hvalio poslanik sa sebe, vidimo da on bio daleko od toga, daleko, daleko od toga kao niko prije ni poslije njega, niko nije bio na takvom položaju, a niko se nije toliko skromno, skromno odnosio, kaže. Uglavnom, dakle, u smislu ipak je velika je stvar da te Allahov poslanik, poslije Allahov poslanik da te gasuli, da te ukupa, da ti klanja dženazu, šta bi izgubila time? Kao da je pokušao da nametne temu o smrti, jer on osjeća da je on taj koji treba da umre, a ne ona, ali nameće tu temu kao da želi da je pripremi, ali sve kroz šalu. Kroz šalu koja je naša tema ovdje. A ona kaže, Aisha radijallahu anha, da ti bi volio, u tom smislu, da ti bi volio da se to desi, jer onda bi bio slobodna da ideš drugim svojim ženama. Znamo za ljubomoru, Aisha radijallahu anha kaže, da ti bi volio da se to desi, da ja probumrem, onda bi bio slobodna da ideš svojim drugim ženama. Znamo da je davao jednu vrstu prednosti nad ostalim svojim ženama i tako, pa je bojala se i bila mnogo ljubomorna da ostane on bez nje, da bude sa drugim svojim ženama, ona da umre na taj način. Subhanallah, braćo i sestre, iz ove šale koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čini na svojoj samrtnoj postelji, šaleći se sa njom, što bi ti bilo, šta je i da umreš, ja sam taj koji bi ti klanjao dženazu i tako dalje. Iz ove šale su učenjaci izvukli fik, govoreći o tome da li je dozvoljeno, da li je dozvoljeno da supružnik nakon smrti okupa svoga supružnika, da li je dozvoljeno da žena okupa svoga umrlog supruga muža i da li je dozvoljeno mužu da okupa nakon smrti svoju umrlu ženu. Iz ove šale, subhanallah, zašto? Jer on nikada nije govorio osim istinu. Znači, on nije to uradio, subhanallah. Pa da se kaže njegov sunnet je, evo on je okupao, šta ćemo danas ako umre žena, nekom od braće, okupat će ko? Da on uradio ovo, mi bismo rekli sunnet je da muž okupa, da gasoli svoju suprugu ako preseli, jer je to uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne, on se našalio, on se ovdje našalio, vidjeli smo kako ono uzvraća na tu šalu.
jedna bračna nesuglasica, koja je više šala nego li nesuglasica, ali iz ove šale poslanika sallallahu alejhi ve sellem učenjaci su izvukli fiksko pravilo, odnosno dokaz za fiksku meselu, jer poslanik sam nikada nije govorio osim istinu. Kao da je to uradio. I on rekao, šta bi ti bilo ako bi umrla kad bi ja uradio to i to? Iako se šalio ovim oko njene smrti i tako dalje, da je malo raspoloži i slično, dakle, iz ove šale izvukli su fik. Jer rekao je, u jednom od rivajata stoji da je rekao, da umiti kabli la gaseltuki. Kad bi umrla, ako bi umrla prije mene, ja bih te ogasulio. Nakon što sam ovu našao na nekim drugim mjestima, potražio sam je, vjerujte, upravo zbog toga što sam čuo da se iz ove šale poslanika sa srem izvlači ovaj propis i pročitao sam da ima Mešukani u dijelu Nelu Levtarima poglavlje u četvrtom tomu koje se zove poglavlje o dozvoljenosti da muž gasuli ženu i obrnuto i spominje rivajet ovoga haditha. Onda sam danas pogledao šta kažu fakihi na temu ove dozvoljenosti i šta im je dokaz ako kažu da je dozvoljeno da muž ogasuli svoju ženu i obrnuto, i upravo u dijelu Fikhu Sunne, koji možda mnogi sada imate na svojim policama, u dijelu Fikhu Sunne prevedeno naš jezik, u onom zelenom kompletu od 5 knjiga, u drugom tomu, 273. strana, drugi tom, 273. strana, stoji ovo pravilo, odnosno ova dozvoljenost, ova preporučnost da muž kupa svoju suprugu i obrnuto, i spominje se jedan rivajet ovoga haditha i baš ove riječi, da umiti kabli la gaseltuk. Kad bi umrla prije mene, ja bi te gasulio. Također, u dijelu pravni propisi dženaze namaza, pravni propisi dženaze namaza na 49. stranici također se spominje jedan dio ovoga rivajeta, jedan dio ovoga hadisa stoji kao dokaz da je dozvoljeno muškarcu da gasuli svoju umrlu suprugu. Također, tu je priča mladom čovjeku po imenu Zahir koji je živio negdje u pustinji, a bio musliman, naravno zvala se Zahir, koga je poslanik za sebe mnogo volio, iako o njemu ne znamo puno. Vrlo malo se može naći u njemu u hadijskoj literaturi, ali Allahu poslanik ga je iz određenih razloga volio. Volio ga je, subhanallah, iako u predaji stoji, naravno, kod poslanika sa se ne smije da bude prepreka, ali ljudi ne vole ljude koje opisuju ružnim ili nekako neuglednim. Pa u predaji ovoj koju ću ja citirati sada, iz djela Šemailu Tirmidhi, sam Enes ibn Malik, koji pripovjeda ovu priču, kaže, Wakane ređulen demimen, a bio je ružan čovjek. Bio je, ovaj Zahir, a bio je ružan čovjek. Kaže Enes ibn Malik za njega. Međutim, poslanik sallallahu ljude nije dijelio na siromašne i bogate, ugledne, neugledne, plemenitog porijekla ili od sirotinje, niti na lijepe i ružne, već ga je volio posebno. Pa se kaže jedne prilike da ga je poslanik sallallahu vidio na pijaci kako prodaje neku svoju robu, a tada je bio običaj naravno na pijacama vikati ko će kupiti ovo od mene, ko će kupiti to i to za tu cijenu, ko će kupiti to i to. Pa je poslanik sallallahu kada se došao, želeći da se našali, došao Zahiru sa leđa, šepao ga, zgrabio ga, obgrlio ga, obuhvatio ga svojim rukama, stegao ga oko njegovog trupa i ruku, da se ovom Zahiru, bilo teško da se okrene da vidi koga je to stegnuo. Pa se je malo otimao i kad se okrenuo vidio da to nije bio niko drugi do Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Vidjevši poslanika sallallahu alaihi wa sallam njegovo lice, nije se više opirao Zahir. Kaže se da je naslonio se, potpuno se naslonio smirivši se svojim leđima na njegova sallallahu alaihi wa sallam prsa, kažu neki komentatori da je tražio bereket time. Od prsa, od tijela poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, uglavnom naslonio leđa svoja na njegova prsa, pa je tada poslanik sallallahu alaihi wa sallam upotpunio ovu svoju šalu prema njemu, povikavši ko će kupiti ovoga roba, hadal abd, bukvalno roba, ciljujući na to da je ovaj Zahir svakako, iako je bio slobodan čovjek, nije bio rob, da ipak Allahov rob, Abdullah, subhanallah, i ovdje, iako se našalio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što vidimo, iako se našalio, nije slagao. Nije slagao, rekao ko će kupiti, ali on to viče na pijaci, tu gdje Zahir do prije par sekundi i oni oko njega i dalje viču ko će kupiti ovo od mene, ko će kupiti ovo zato i to, ko će kupiti najboljega sira, ko će kupiti ove najbolje datule vrijedne, jemensku svilu ili sablju i slično, on ga ščepava i kaže ko će kupiti ovog roba od mene. Subhanallah, Zahir, nakon ove šale poslanika sa srem, a kažem nije slagao ni ovdje, Zahir jeste bio, ali on se, tu se prodavali robovi. U smislu robovi ljudi, neće reći robovi, nego sluge. Ajde da kažem sluge. Allahovi robovi su ljudi, htjeli ne htjeli. Pokoravali se ili ne. Allahovi su robovi, ne mogu disat osim sa njegovom dozvolom. A dozvolio im je većini. Su svima nama je dozvolio da mu budemo nepokorni. Molim ga da nas od toga sačuva, da nam pomognu u pokornosti njemu. Pa je povikao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kažem, o, ko će kupiti ovog roba od mene? Baš tu gdje se prodavala roba, a i robovi. Pa je Zahir, nadovezavši se na ovu šalu, svojom duhovitošću, ali i skromnošću svojom Zahire rekao, o Allahu poslaniče, ja sam jeftin. Kao da je htio da kaže, i nećeš neku cijenu silno da dobiješ, neku naknadu posebno za mene, nisam ti ja neka roba, ja sam jeftin. A poslanik sa srednjem je sve ovo zaokružio rekavši, inneke inda Allahi lathamin, ti si zaista kod Allaha skup. Kaže da je jeftin, poslanik sa srednjem odgovara,
ti si skup. U smislu, u jednoj predaji stoji da je rekao, inda Allahi, u jednoj predaji nema, uglavnom, in neke lathemin, ti si zaista skup. Ovo su bila tri slučaja, tri šale. Jedna nakon toga što je volio šalu i što se Džariru ibn Abdullahu nikada nije ga vidio da se od kako je primio islam mu se nije nasmiješio, spomenuli smo tri predaje šale poslanika sa selem, šala sa onom staricom koji je rekao da neće ući u džennet starica, odnosno ti ćeš ući, a nećeš biti starica, ova šala sa Aishom radijallahu anha oko smrti njegove ili njene ukopa i gasuljenja i ova šala sa Zahirom iz ove predaje. Nakon toga još samo ovo, njegova ljubav prema njegovom ummetu, prema svom ummetu, sallallahu alaihi wa sallam, koja je, subhanallah, bila ogromna, koja je bila neopisiva. Pa i da nije svog ovog uvoda iz prvog, drugog i ovog noćašnjeg trećeg predavanja, svih ovih sati nešto, dovoljno bi nam bilo ovaj završetak koji će trajati možda 10 minuta. Samo ova tema od 10 minuta bila bi dovoljna da srce gafila postane svjesno i da se probudi iz sna i da se ljubav naša prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poveća, a ona se naravno, subhanallah, ispravno i istinski ne povećava, a da ne prouzrokuje i da ne da ploda, a plod je pokoravanje onome što je došlo sljedeće njega na način na koji je Allaha obožavao i ibadet mu učinio i tako dalje. Dakle, kao što rekao Allah tebareke ve taala, kul in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, u suri Al-Imran. Reci, u smislu reče o Muhammedu, ako Allah volite, mene slijedite, pa će vas Allah voljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah je onaj koji mnogo prašti, koji je milostiv. Kažem, njegova ljubav prema svom ummetu bila je ogromna, bila je neopisiva, subhanallah. I opet ponavljam, dovoljno je narednih 10 minuta da nam oživi naša srca u ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, onome s kome srca su iole živa, uspavana, ali ako imalo, ima u njima života. Kaže Allah, tebareke ve taala, لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم لقد جاءكم رسول من انفسكم došao vam je, već vam je došao poslanik jedan od vas, عزيز عليه ما عنتم, teško mu je da podnosi vaše tegobe, teško mu pada ono što vi podnosite, subhanallah, njemu pada teško to čime se vi iskušavate, njemu je bolno to što je vama teško. Harisun alejkum, harisun alejkum, odnosno brižljiv prema vama. Kada se da je to osjećaj kao koji majka osjeća prema svom djetetu. Bil mu'minina raufur rahim, a prema vjernicima je blag i samilostan. Subhanallah, mi znamo da je Allah tebareke ve taala ar-rauf ar-rahim. A ovdje Allah koristi dvije riječi koje su zapravo Allahova imena, njegova imena, kada dođu sa određenim članom, sa elif lam, ar-rauf i ar-rahim, koristi ih za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisan od strane ar-rauf ar-rahima, Allaha, da je on, poslanik sam, rauf rahim, bez elif lam naravno. Dodajem, ako je ikakva nejasnoća postoji, subhanallah, da neka od Allahovih imena, ali pazite, kažem neka, samo neka od Allahovih imena, kada im se ukloni elif lam, određeni član elif lam, mogu da se upotrebe i za ljude, svakako ne sva, pa rauf, blag, pažljiv, sažaljiv, ili rahim, milostiv. Može čovjek da bude rahim, kaže se u dobama, ja arhamar rahimin, o ti od milostivih najmilostiviji. Dakle, mi priznajemo u samoj dovi, podučeni od poslanika, za sve da postoji neko ko je milostiv, mimo njega, ali je on najmilostiviji. Ja arhamar rahimin. Elejsa Allahu bi ahkemil hakimin. Elejsa Allahu bi ahkemil hakimin. Zar Allah nije od mudri najmudriji ili od svih sudija najpravedniji sudija? Dakle, postoje sudije. Postoji hakim, ali Allah el hakim. Postoji rahim, ali Allah el rahim. Postoji, evo ovdje vidimo, rauf i rahim. To je poslanik sa srem. On je rauf, on je rahim. Allah ga tako naziva, ne ja. Allah ga naziva rauf i rahim. Ali Allah je el rauf, el rahim. Ali kažem, neke od Allahovih imena, ovo je važan aspekt akide, važna mesela, neke od Allahovih imena, kad im se ukloni elif lam, mogu da se upotrebi za ljude. Ali kažem, ne sva, ne do Allah. El halik je Allah. I stavi, makni elif lam, nema čovjeka, nema stvorenja koji je halik, bez elif lam, ne. Allah je el halik, a niko nije halik sa elom ili bez ela. Samo je Allah el kudus, sveti, prevedeno od prilike. Samo je Allah el wahab, onaj koji mnogo daruje. Samo je Allah el ghafar, onaj koji prašta, ne mogu ljudi praštati grijehe nikome. El musawir, el bari, onaj koji daje oblike, koji stvara, koji upotpunjuje stvaranje. Džabar, silni. El-Ba'ith, onaj koji oživljava, subhanallah, El-Ba'ith, onaj koji će oživjeti mrtve, El-Hadi, koji upućuje, El-Nafi, koji daje korist, El-Dar, koji prouzrokuje štetu, El-Muhi, koji oživljuje, El-Ewel, koji je prvi, tako dalje. Ovo su neko od imena koje, subhanallah, od onih imena koje znamo, koje nikada čovjek ne može biti, nijedno stvorenje ne može biti opisano tim imenom, pa makar i kad se ukloni elif lam,
Ali ako ime znači blagi ili mudri ili pravedni, i ljudi mogu biti pravedni i mudri i blagi i milostivi, darežljivi, tako u tom smislu. Zar čovjek nije alim ili hakim ili hakim, sudija ili mudar i tako dalje. Malik, subhanallah, Malik je umiddin, zar Allah nije el Malik i el Malik, Malikul mulk, tu'ti mulke men teša, daješ vlast onome kome hoćeš. Allah je Malikul mulk, Allah je el Malik, Allah je el Malik. Pa ima Malik ibn Enes i Enes ibn Malik. Enes ibn Malik ashab, a Malik ibn Enes, jedan od ljudi koji se smatra utemeljivačim mezheba, on nije utemeljivač nikakvog mezheba, niti ga osnova, ali po njemu se nazvao mezheb, odnosno pravna škola, Malik, jer je sebi dao Allahovo ime, ne do Allah. Dakle, tu je dozvoljeno kod nekih od imena. Ali kažem, Allah koji je Ar-Rauf Ar-Rahim, naziva svoga poslanika Rauf Ar-Rahim. Kome? Rauf Rahim, bez alif lam, kome? Bil mu'minin Rauf Ar-Rahim. Kad kažem Raufur Rahim, ovo što čujete duplo R, Raufur Rahim, to je samo zbog tenvina i R koje slijedi. U stvari, bil mu'minina Raufun Rahim. U ajetu, Raufun Rahimun. Raufun Rahim, ali se stapa, jeli? Raufur Rahim. Dakle, nije ni flam kod Rahima, naravno. Uglavnom, ovo Rauf kažu da otprilike bi trebalo da se prevede kao onaj koji je pun samilosti, koji je pun sažaljenja. Ovo je jedna posebna vrsta milosti. Dok je Rahim milostiv, onako uopštenije. Ovo je re'fetun, odnosno re'fe, osjećaj, karakteristika onoga koji je re'uf. On ima kod sebe re'fe, to je posebna vrsta milosti. Ono što roditelj osjeća prema svom djetetu, kad mu želi najbolje za njega. Dakle, to je način na koji je poslanik sa srednjem opisan od Allaha, da to osjeća i da je takav blag i uviđavan i sažaljiv i brižljiv i pažljiv prema svom umetu. Pa je tu predaja kod muslima da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, učio Kur'an i da je učio i došao do ajeta u kom stoji da je Ibrahim alejhi salatu vesselam rekao, ajet u suri Ibrahim ako se ne varam, Rabbi innahunna adalna katiran minan nas, gospodaru oni su zabludjeli, u zabludu odveli mnoge od ljudi, faman tabi'ani fa innahu minni, pa onaj koji me bude slijedio, on je od mene, on je moj, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, a onaj koji mi bude nepokoran, onaj koji mi pokaže nepokornost, ti si zaista onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Subhanallah. Znači, dovi Ibrahim a.s. dovi i govori, gospodaru moj, oni su zaista zabludjeli, u zabludu odvesti mnoge od ljudi, pa onaj koji me bude slijedio, on je od mene, on je moj, a ko mi se ne pokori, ti si zaista onaj koji prašta i koji je milostiv. Pa onda Allah poslanik sa srem proučio riječi Isa a.s. da je rekao Isa a.s. in tu azibhum fe innehum ibaduk. Ako ih budeš kaznio, pa oni su tvoji robovi. وَإِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Ako im budeš oprostio, ako im oprostiš, فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, ti zaista onaj koji je silan i koji je mudar. Dakle, proučio poslanik sa sedam riječi Ibrahima alejhi selam, kojima se pokazuje kako je bio brižljiv za svoj ummet, čak i one koji su mu nepokorni trenutno. Znači, rekao je Ibrahim, وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Onaj koji mu bude nepokoran, ti zaista mnogo praštaš i milostiv si. Pa proučio reči Isa, koji završava i opet brigom za svoj umet, وَإِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Ako im oprostiš, ti si zaista onaj koji je silan i mudar. Pa je kada se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da razmišlja i počeo da brine, da se brine za svoj ummet, pa je digao ruke u dovi Allahu i rekao, ja Allah ummeti, Allahumme ummeti, o Allahu moj, moj ummet, o Allahu moj, moj ummet. Tada Allah rekao Džibrilu, a.s., idi Muhammedu i pitaj ga zašto plače. Naravno, nije ovo prvi i jedini hadis u kome stoji da Allah te bareke ve taala šalje meleke ili da pita meleke šta hoće ovi od mene, ili da pita meleke šta traže oni koji traže znanje, kad je u pitanju halka, kada traže sjela na kojima se Allahova knjiga uči, pa se oni vraćaju i govore o Allahu, šta traže, zašto me mora za dženet, a od čega traže spas od vatre, i tako dalje. Allah te barek tala najbolje to zna, već želi da se ponosi pred melekima i da se diči i da pokaže melekima, ne samo da bi se on dičio i ponosio, nećem reći da se hvališ, već da se ponosi pred melekima, ali ja kažem prije melekima da ukaže na svoju ljubav prema onima koji to rade. Pa također u momentima kada se smenjuju meleci noći i dana, kao što znamo iz nekih predaja na ikindi i na sabahu, pa ih Allah pita kako ste našli moje robove, kad našli smo ih u stalnom ibadetu. Ili u trećoj predaju, jeste li uzeli život, dušu, djeteta, moga, roba, jesmo, šta on kaže, zahvaljuje ti i sabura, napravite mu kuću u džennetu i nazovite kuće zahvalnosti i tako dalje. Allah te barek, Allah često u mnogim predajama koje su do nas došle, znamo i čujemo od poslanika za sedem dom pita meleke šta se dešava, šta je rekao taj moj rob kada mu je uzeta duša njegovom
djetetu i tako dalje. Znači, a on to najbolje zna, subhanallah. Tako i ovdje, dakle, rekao, idi Muhammedu, pite ga zašto plače. Pa Allah, iako je znao, poslao ga, Džibril ga pitao, Muhammeda sa srem, odgovorio mu, i ovaj se vratio, rekao Allahu, da on brine za svoj umet. Pa Allah, tebarek ta'ala, rekao, ja Džibril, idheb ila Muhammed. O Džibril, idi Muhammedu, faqul lah, pa mu reci, inna se nurdike fi ummetike, wala nesu'uke. O Džibril, idi Muhammedu i reci mu, inna se nurdike fi ummetike, wala nesu'uke, mi ćemo te sigurno, zasigurno ćemo te zadovoljiti, odnosno učinit ćemo te zadovoljnim za tvoj ummet i nećemo ti dati ništa sekira, da te nešto iritira, da se previše brineš. Utjeha poslaniku sa svim drugima riječima, zbog tebe, o Muhammede, zbog tebe, nećemo to žalostiti, samo zbog velike brige njegove, samo zbog njegovog sažaljenja za svoj ummet. Subhanallah, iz ovoga vidimo dobrotu Allaha tebareke ve ta'ala prema njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, nakon toga spomenući još ovo, da je dobrota Allaha tebareke ve ta'ala, njegova briga prema svojim poslanicima bila i ta da im je, osim što im se dovama odazivao i pomagao im, svojim vjerovjesnicima, da im je dao da upute, da imaju jednu posebnu, da kažem želju, da imaju jednu posebnu dovu koju će jedan put proučiti i na koju će se on sigurno odazvati. Pa se kaže da su neki od poslanika svoje pravo na tu dovu iskoristili protiv svoga naroda, koji su u lažu gonili, koji su utjerivali u laži, nepravdu im činili. Kao znamo da je Nuh, ali i salam, nakon što je činio davu 950 godina, toliko se ražestio, razočarao i naljutio na svoj narod, da je rekao, u suri Nuh stoji, Rabbi la tedher ala l'ardi min al kafirine dejara. Gospodaru, ne ostavi na zemlji nijednog od kafira. Nijednog kafira ne ostavi na zemlji. Pa je Allah, tebarek ta'ala, ispunio mu tu dovu, odazvao mu se i potopio čitav dunjaluk tada. Pa se kaže da Ibrahim, ali islam, tu dovu učinio za Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, za Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, rekavši, u suri Bekare, Rabbena wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Gospodaru naš, daj im od njih poslanika među njima, yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim, koji će im čitati tvoje ajete i podučiti ih knjizi mudrosti i koji će ih očistiti, innaka antal azizul hakim, zaista si ti onaj koji je silan i koji je mudar. Pa je rekao, kao što znamo, nakon citiranja učenja ovog ajeta pred svojim ashabima, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ene da'vetu ebi Ibrahim. Ene da'vetu ebi Ibrahim, ja sam dova moga oca Ibrahima, o tome ćemo govoriti i na jednom od sljedećih drsova, inša Allah ta'ala. Rekao je, ja sam dova moga oca Ibrahima. Dakle, Ibrahim je molio da Allah potomcima njegovog sina Ismaila pošalje poslanika na tu današnje Arabije. I to se i desilo slanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također Musa alejhi salam je učinio ovu dobu protiv Firauna, protiv faraona, da ga Allah tebarek tala ne uputi, da ga ne poštedi, da ga uništi. Pa i kad je pokušao, znamo, kad je pokušao da se pokaje, da se uputi, da povjeruje, bilo je prekasno i Allah je primio ovu dobu od Musa alejhi salam. Također Sulejman, kada se da ovu posebnu dobu učinio, u suri Sad stoji da je rekao: "Qala rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Gospodaru moj, daj mi vlast, negdje prevedeno kao daj mi kraljevstvo ili vladavinu i tako, ne teritorijom, ne daj mi novce i tako, nego daj mi vlast u smislu kontrolu, daj mi vlast da vladam, da mogu da upravljam, da kontrolišem, daj mi vlast kakvu niko neće imati, kakvu niko nije imao mimo mene. Inaka antal wahhab, zaista si ti onaj koji mnogo daruje. Allah odmah govori kako mu je se odazvao, odmah nakon toga sura Sad 35 je to bio, a 36 glasi, فَسَهَرْنَا لَهُ رِيحَ تَجْرِ بِأَمْرِهِ رُحَاً حَيْثُ أَصَاب. Pa mu pokori smo, odnosno potčini smo mu njemu, Sulejmanu, potčini smo mu vjetar koji je duvao, išao po njegove naredbi blago gdje god je on htio. U predajama stoji u dijelu Kasa Sulembija, kazivanja o vjerovjesnicima koje postoji prevedo naš jezik, kaže se u vjerovjesnim predajama od poslanika sa sredem i u nekima od govora ashaba i tabiina da bi sjeo na čilim Sulejman a.s. Nemojte se čuditi, dakle Allah kaže da mu je pokorio, da mu je učinio pokornim, potčinio mu je vjetar, da bi šibao, da bi išao po njegovom naređenju blago gdje on bi htio. Pa se kaže da bi Sulejman seo na čilim, da bi ga vjetar ponio, da je za jednu noć prelazio rastojanje koje bi trebalo da se pređe, potrebno bilo mjesec dana normalno putovanje i vratio bi se u jednoj noći. Subhanallah. I dalje kaže, wa shayatine kulle banain wa gawas. I šejtane sve graditelje i gnjurce ili runioce. Dakle, Allah mu je počinio šejtane, džinne, data mu bila kontrola vlast nad džinima koji su gradili palate, ovi graditelji, banain, ovi gawas, gnjurci ili oni koji grone. Ovi gradili, oni nalazili blago, vadili blago, biseri iz mora, iz okeana. Kada se da je nađivo i ljudima, i džinima, zvijerima, pticama.
razumije govor životinja, govor mrava kao što je u suri Neml tako dalje. I ovo, kad spomenuh ovo leteći čilim i sve ove stvari, kaže se da je sva legenda o letećim čilimima kasnije koja je došla u kršćanskoj Evropi i nekom srednjem vijeku, da je legenda o tom letećem čilimu ili o duhu zarobljenom u lampi, Aladini, one gluposti, čarobne lampe, duh zarobljen u lampi, sve te stvari, sve to potiče iz istinite priče o vlasti velikoj koju je imao Sulejman alejhiselam, vlast sa kojom se niko nije mogao, niti može, niti će moći da se poredi i barabari, što bismo rekli. Neko ko malo dunjalučki razmišlja, onda vidi tek sada i odavde vidi šta je sve ta dova mogla da da, šta je sve dova koju je Allah dao svojim vjerovjesnicima, poslanicima da je prouče, jednom i da se sigurno na nju odgovori, šta je sve mogla ta dova da omogući čovjeku da pribavi. Znači šta je sve mogao poslanik sasvim da poželi i da mu bude dato tom dovom. Kratko jasno da sažme u jednoj rečenici, da traži nešto slično i da mu bude dato sve da bude pred njim. Međutim, poslanik sasvim, iako imao najveću dovu zbog svog najvećeg stupnja kod Allaha, najvišeg stupnja, zašto je upotrebio? Kaže u predaji, svakom vjerovjesniku je Allah dao jednu dovu za koju se obavezao da će mu ispuniti. Svaki vjerovjesnik je iskoristio na ovome svijetu, osim mene. Ja je nisam upotrebio, sačuvao sam je, stoji izraz ihtebetuha, odnosno ostavio sam je, poštedio, da bi tako rekao, poštedio, ostavio sam je po strani, sačuvao sam je li ummeti za svoj ummet i upotrebit ću je za njih na sudnjem danu. Molim Allaha tabaraka wa ta'ala da budemo od onih koji će biti obuhvaćeni ovom dovom Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da budemo od onih koji ga vole i koji uče o njemu, koji iščitavaju njegovu siru, koji iščitavaju i vrednuju i daju hak njegovom sunnetu, hadithima iz njegovog života, njegovim izrekama, njegovim postupcima, onome što je prećutno dobro i što je urađeno pred njim bez njegovog ukora, svem onome što je sunnet, onome kako je izgledao, da nam pomogne da ga ponašamo u svome izgledu, u svome govoru, posebno u svojim djelima, jer je to malo teže nego u izgledu i govoru često ljudima, njegovim djelima, da se okitimo samo nekim od njegovih karakteristika, svakako je teško porediti se s njegovim karakteristika, njegovim vrlinama, ali da nam to bude uzor, da nam pomogne da ga volimo i da ljubav svoju, kao što malo prije rekao, kada je rekao da ako ga volimo, moramo njega slijediti, tako to dokazati, molim da nam pomogne da dokažemo svoju ljubav prema njemu, dosljednošću i slijedjenjem njegovog puta, ne bi da nas Allah volio, ne bi da smo zaslužili Allahu milost, ne bi da smo zaslužili njegov šefaat, njegovu dobu na sudnjem danu i ne bi da smo ga ugledali u džennetu, sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah da nas ima da se koristimo ovog dana, da imamo kako neko onoga koji je čuo, koji se dobro da uvijestio, da mu prosti naši križi na بالنور والإيمان بالنور والإيمان بالنور والإيمان